I do pjesme od Aminića Behe, Harisa, Fatime i Melise za sretno veselje domaćinima, za svekne svekneru mladince. Sve vas, dragi gosti, od Aminića Behe, Harisa, Fatime i Melise za sretno veselje svekno svekrvi. Za mladince i sve vas, dragi gosti, specijalno. Yeah.
kud, kako, šta, gdje. Molim vas za malo pažnje. Bravo, bravo sve. Bolje pričaš nego ja. Nekome sa srećom, mi vas čekamo ovdje. Ovo hoćemo posle kad dođu ponovo ili ćeš sad. Jel ide sad? Ide. Idu pjesme, znači, od Habze Bojić za Komšije Veselje, za Djeda i Nenu, za Srbojiće Magdivili i za sav široki Dunjaluk. Od Habze za sve vas, dragi gosti. Ne,
Ne, ovo je zato nasjetište, jedna ubacio. Ja ubacio ono zrugo, onaj kada je bukam to. Kažu da vam je zima malo. Moramo malo, treba da... Prvo ćemo prihvatiti. Ćemo nešto da moramo. Ustajati ćemo izlazi dole. Najbolje vam da ne mora kam izlazi. Najbolje vam da ne mora kam izlazi. A izlaz mi je da mi može će ti nas tamo dobiti. A nije, ali vas ono mađe stari je čovjek. Ajde, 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 Nećemo ti ništa. Nećemo ti ništa.
Ja ne plaćam košulje dok ne probam. Evo, sad,
Znaš ko je privlačno za stavljeno? Ja, je drugi privlačno. Mogno li? Mogno li? Pa ćemo još jedan krug. Ima, ne, jedan meni. Da, jedan mi je za vreme, nije uspio ući u restoran, nije još sam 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 sam. To ćemo uvajte, to uvajte. Hoćemo uklonjiti u restoran. Da, da, uspio. Thank you.
Sada još izašao. Moraš da me častiš, e. Moraš da me častiš. Svetam. Da mu ne ide. Tino ova vrata, ova. Taraba neka, taraba sa ovim prijateljima. Ja, braćo, dragi.
Prijatelje, popi duplu jednu, bit će ti lakše. Da bude sve veće, da bude zanimljivo. Duplu jednu. Da neki on neko pomogne tamo. Yeah.
Thank you.
Allah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neke hvala i zahvala uzvišenom Allahu Đelešanuhu, gospodaru, uzdržavatelju svoga stvorenog, vladaru sudnjih dana. Salavati i salamina Allahuma poslanika i miljenika, pečata svih vjerovjesnika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, ahle bejt, njegove ashabe i na sve vjernike i vjernice koji ga slijede na putu Islama sve do sudnjega dana. Amin. Poštovani mladenci, poštovani svjedoci, porodico, prijatelji, rodbino, evo, mi smo se danas ovdje okupili kako bi voljom uzvišenog Allaha Đelešanuhu i časnim i dosljednim slijeđenjem sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam sklopili šerijatski brak između supružnika Mušić Arnela i Bešić Meiri. Na samom početku, ako Bog da, ja ću vas upoznati sa procedurom šerijatskog vjenčanja. Mi ćemo nakon ovoga ponoviti u sebi za mnom imanske šarte. Nakon toga pročitat ćemo ajeti i hadise koji govore o dužnosti sklapanja islamskog ili šerijatskog braka. Poslije toga pročitat ćemo prava, obaveze i dužnosti supružnika koji stiču ulaskom u šerijatski brak. Nakon toga slijedi ova ceremonija mehra, ponude i prihvatanja šerijatskog braka i potpisivanja. Pa evo da, ako Bog da, ako Bog da, krenemo. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aminu billahi wa malaikatihi وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد موت حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وإن الله من الأسلوك سمس أزوشني الله جل شانه سوري هجرات تنستم آية كاجي O ljudi, mi vas od jednog čovjeka i jedne žene stvaramo i na narode i plemena vas dijelimo, da biste se upoznali. Najugledniji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji, Allah u istinu sve zna i nije mu ništa skriveno, istinu rekao uzvišeni Allah. U suri Ar-Rum u 21. ajetu uzvišeni poručuje, u ime Allaha milostivog samilosnog. Jedan od dokaza njegovih je što za vas od vrste vaše stvara žene da se uz njih smirite i što između vas uspostavlja ljubav i samilost, to su zaista pouke za ljude koji razmišljaju. Istinu rekao uzvišeni Allah. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Tirmizi, Imam Nesai kaže: Najpotpuniji iman je onoga vjernika koji se najljepše ponaša, a najbolji među vama su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Istinu je kazao Allah poslanik. Arna, da ovo nekako hadis malo za tebe, da ulazi, ja. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, bilježi ga Imam Tirmizi: Koja god žena umri, a njen muž zadovoljan bude sa njom, ući će u džennet. Istinu je kazao Allah poslanik. Meiro, ovo sam za tebe. Pa ja jedno u sebi, jedno u drugo, znači, uzmite po jedan hadis. Na osnovu Kur'ana i sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, stupanjem u brak, supružnici stiču određena prava i dužnosti, prava muža. Muž ima pravo da na lijep i primjeran način upozori ženu, ako bez opravdana zanemaruje islamske dužnosti kao što su namaz, post i slično. Ako ne vrši svoje dužnosti koje je kao majka i supruga dužna izvršavati, ako zanemaruje ličnu higijenu i ako tome ne polaže dovoljno pažnje, ako se ne oblači po normama Kur'ana i sunneta, ako mu vrijeđa ili ponižava roditelje, rodbinu i porodicu. Prava žene. Žena u braku ima pravo da samostalno raspolaže svojom imovinom, da sedmično jedan put posjeti roditelja ako žive u istom mjestu, a po potrebi više puta, sve po dogovoru sa mužem. Da godišnje najmanje jedan put posjeti svoje bližnje, braću, sestre i slično, da se usavršava u nauci, posebno islamskoj, da obavi hađ ukoliko je dužna, da odbije poslušnost mužu ako od njih zahtjeva da radi nešto što je suprotno šerijatskim propisima. To bi bila prava. Dužnosti muža. U šerijatu muž je u braku dužan. Da unaprijed preda ženi ugovoreni mehr, da vodi brigu o materijalnim potrebama supruge i domaćinstva, da se lijepo i uljudno odnosi prema ženi, da čuva i poštuje autoritet ženi i da učestvuje u pravilnom odgoju djece. Dužnosti žene. Po šerijatu žena je u braku dužna da čuva čast i dostojanstvo svoga muža, da izvršava obaveze prema mužu koji je kao supruga dužna izvršavati, da čuva kuću i imetak svoga muža, da savjesno obavlja poslove koje ima kao majka i supruga, da čuva njeguje i odgaja djecu. Zajedničke dužnosti. Muž i žena po islamskim propisima imaju zajedničke dužnosti, a to su da njeguje međusobnu ljubav, poštovanje i razumijevanje, da svojoj djeci dadnu lijepa islamska imena, da učestvuju u odgajanju i obrazovanju djece, da vode računa o svojim bračnim obavezama, da čuvaju i njeguju svoju bračnu timu i toplinu i da zajednički učestvuju u materijalnom zbrinjavanju i domaćinstvu. Ovaj će ostati vama papir, pa nekad, jel, vi se možete posjetiti, jes, šta ko ima, kakve obaveze prava dužnosti. Ovdje u dužnosti muža da unaprijed preda ženi ugovoreni mehr, to je bio vjenčani
prsten ili zaručnički prsten. To je jedan mehr muadžel, odnosno onaj mehr koji se tiče u slučaju jedino dozvoljeno djelo Allahu dželešanu, a najmrže jest razvod braka. I molim Allaha dželešanu da vas nikad time ne iskuša. Ti si mi ovdje napisala da se svog mehra odričeš. Svjedoci jeste čuli? Svjedoci jeste čuli? Svjedoci jeste čuli? Ja vas moram ovako tri put pitati, da ne mislite, ona nisam vas ja čuo. Dobro. Prije sklapanja šerijatskog braka postoje određene smetnje. Ovo sad pitam svjedoke. To su srodstvo po mlijeku, srodstvo po tazminstvu i bliža rodbina. Da li ima takvih smetnji? Nema. Da li ima takvih smetnji? Nema. Da li ima takvih smetnji? Nema. Dobro. E, Arnold, sad ja tebe pitam, a ti ćeš onaj kazati da te li svjedoci koji čuju tvoj odgovor. Da li ti nudiš šerijatski brak Bešić Meiri bez ičije prisile sa svojom ličnom sviješću, savješću i odgovornošću? Da. Svjedoci jeste čuli? Jesmo. Svjedoci jeste čuli? Jesmo. Svjedoci jeste čuli? Jesmo. Allahu ekber, Allahu ekber. Da li ti prihvataš ponudu šerijatskog braka od strane Mušić Arnela svojom ličnom svješću, savješću i odgovornošću bez ničije prisjele? Da, prihvatam. Svjedoci jeste čuni? Jesmo. Svjedoci jeste čuni? Jesmo. Svjedoci jeste čuni? Jesmo. Allahu ekber, Allahu ekber. Sallallahu alejhi ve sellem. A sada kako da slijedi ona svečani dio, odnosno potpisi supružnika i potpisi svjedoka ili šahida. Vi ste se ovdje potpisiva, znači po redu slijedi kako što vam upisani, ali se ti ovdje se upisuješ prvi, šahid ti ćeš drugi, Amra ti ovdje pod brojem 1, Arno ti si prvi, ti drugi, koji je prezime uzeo ovdje ćeš upisat. Onaj, da, djevojačko, da, od supruga, koji god da si uzela to ovdje upiši. Pa eto, ako ovo da, da i tu privedi. A ovo sad za kamere svečani dio za glavu. Znači, broj 1. Hoćeš proć? Allahu ekber, Allahu ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله
prema ovlasti muftijstva Tuzlanskog međusistamske zajednice Živince dana 5. augusta 2023. godine, odnosno 18. Muharrema 1445. godine, proglašavam sklopljenim šerijatski brak između Mušić Arnela i Mušić Mejre. Molim Allaha Đelešanuhu da vam podari svaki hajr, svako dobro u vašem zajedničkom životu, da se volite, čuvate, pazite jedno drugo, da pazite hatar jednog drugoga i prije svega da pazite hatar uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Sad ćemo sjest, učiti ašere i dovu, s tim smo kogu da završemo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين. Valenci, ja vam čestitam, molim Allaha Đelešanuhu da vam podari, ako Bog da, ideje vlade kojih se vi nećete zastiditi, koji se vas neće zastiditi, da vam vaše vladi budu vodilje ka džennetu, da vam Allaha Đelešanuhu podari ljubav i zajednički, da njegujete, čuvate i očuvate bračnu intimu i da ih ljubomorno čuvate samo za sebe. Molim Allaha Đelešanuhu da vam podari, ako Bog da, nafake, da rekete o vašem zajedničkom životu od ovog časa kako ste zajedno stupili, da se ako Bog da tako zajedno i razumijete kad Allah Đelešanuhu bude odredio taj vakat. Jedno drugo volite, čuvajte, poštujte, jedno drugom ugodite, vi vaš život vodite, niko osim vas vaših života živjet neće i neće voditi. Roditelji na jednu stranu, kako tvoji, tako tvoji, ali vi imate svoj život, vi ste danas supružnici, da vam Allah Đelešanuhu podari svaku dobro ako bude u vašem životu. Ovaj list ostaje vama, ja vam čestitam, sad sam morate svi čestitati, da bude najer ako voda, vlada čestitam, živi, zdravi mi bili. Tebe molim Allah, mi se docima čestitam. I tebi, hvala. I tebi čestitam, da ako voda i ti ono. Oh,
Aplauz za Kuba Sobratnu! Aplauz za Kuba Sobratnu! Aplauz za Kuba Sobratnu!
We'll be right back.
Italija. Dobrodošli. Hvala što pratite kanal.
Okay.
Thank you.
5-6-5-M a za zbogljiv za mental prolaz. Hvala je to u pozornosti. Ono se divaju ovdje. Thank you.
naših manenaca, sjedite svi na svoje mjesta pa ćemo nastaviti kasnije. Come on.
Thank you.
Damja. Thank you.
rekli su mi nemoj sa njom, rekli su izgubit ćeš glavu, a ja u sebi molim se da su u pravu. U svetu laži i obmana, na dopad ruke sve ima cenu, a ja i dalje tražim ljubav u svemu. Thank you.
roditelje sa, koji imaju malu djecu da pripaze malo na hodnik, izlaze i penju se na prozore pa da ne bi se desio neki problem. Hvala. Thank you.
pjesmama sa pozdravom i do pjesme za prijatelja od Pike Saje specijalno za Pliku.
dans cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit ses tours. Il le voit partout, il est en debout. Une rose à la main, par le mal de rien. Rien d'autour n'est de sens et d'air et lourd. Aplausos. Na mesa puta e minuta já me pulsa desse.
Evo. Evo, pozivamo sada sve slobodne dame, Mada će da baca, Mada će da baca, Peter Mayer, sljedeće, duke, kako želite. Muchas gracias.